Kontejneri će sutra i u petak biti postavljeni u mesnoj zajednici Hajdukovo i to na uglu ulica Prvomajske i Sarajevske, na uglu Cankareve i Sarajevske i Omladinske Borisa Kidrića, u Stipić Šoru preko pruge i na uglu Željezničke i Omladinske preko pruge. Kontejneri će biti postavljeni u Nosi kod prodavnice i kod mosta.